Mjesto na kojem se prije 3 godine nalazila divlja deponija preuredili su članovi Ugljevičkog udruženja Kolona BB u prelijepo izletište. Radili su punom parom vođeni ambicijom da će ovaj prostor vremenom biti bolji i uređeniji, a u skladu kako ističu sa njihovim mogućnostima jer su i u ovaj posao uložili uglavnom sopstvena sredstva. Međutim, u posljednjih mjesec dana dešava se ono što sigurno nisu željeli. Na prostor gdje se izletište nalazi neka preduzeća i pojedinci deponuju smeće i pepeo. U blizini osnovne škole Aleksa Šantić deponuje se šljaka, građevinski šut, jalovina i drugi otpad, a da nevolja u ovom krugu bude veća. Na prostoru iza sportske hale u izgradnji, a pored kuće ratnog vojnog invalida formirana je divlja deponija. Upali su ovi, a i drugi problemi u oči članovima udruženja Kolona BB, pa su se zahtjevom obratili komunalnoj policiji da reaguje i spriječi dalje kršenje komunalnog reda, kažu u ovom udruženju. Nalazimo se na mjestu gdje je do prije 2-3 godine bila divlja deponija poprilična na velikom prostoru koju smo mi iz Kolone BB donacijama, trudom i svojim parama očistili u zadnje 2-3 godine i dodajemo tako neke sadržaje da bi napravili ovdje izletište kao što smo mi to planirali. Međutim, u zadnje 3-4 sedmice nam se dešava da, evo ovdje s moje lijeve strane, a boga mi sa desne, da su neke firme deponovale otpad, zemlju, vidjet ćete kasnije sa druge strane šut građevinski, tako da praktično ono što smo mi radili oni vraćaju u prvobitno stanje prije 2-3 godine. Nakon što je ovo udruženje 29. januara zatražilo od komunalne policije da reaguje, to se prethodnih dana nije desilo sve do danas. Iza mene vidite mašinu koja radi, što se vrlo spretno potrefilo sa dolaskom televizije. Ne kažem da ima neke veze, ali je onako koincidencija. Mi smo i komunalnoj policiji predali zahtjev, prije toga smo pokušali usmeno da se dogovorimo, da neko dođe da ovo počisti, međutim, lako ćemo, sutra ćemo, preko sutra ćemo, a u međuvremenu se gomila pepela ovdje povećavala. Tako da mi više nismo mogli čekati jer to je negdje neka granica koju onako ne možemo više da trpimo. Mi ne tražimo neku pretjeranu pomoć, ali zato očekujemo da nam se ne odmaže. Postoji, tvrdi Đurković, usmeni dogovor od ranije da se na području neposredne depresije deponuje građevinski materijal i šut kako bi se njen nivo vremenom izjednačio sa nivom na kojem se nalazi izletište. Međutim, šta se od toga ovim postupkom ispoštovalo, pita se on. Od prije 3 godine kad smo mi ovo radili, postoji nekakav, recimo, načelni usmeni dogovor da se na ovom desnom dijelu građevinske firme da deponuju šut i zemlju koju imaju viška kad rade nešto, ne bi li se nivo ove depresije izjednačio sa ovim dijelom, tako da posle možemo i na tom dijelu nešto raditi. Međutim, zadnje, te 3-4 sedmice, komunalno preduzeće nije moglo da kipa pepeo od domaćinstava, nego su kipali, da ne kažem gdje stignu. U principu, gdje god imaju slobodno mjesto, oni su istovarili po jednu prikolicu pepela. Isto tako ćete vidjeti sa druge strane Janje, mislim i to su radili. Ja ne kažem da je neko kriv, nego je prosto naša neka prevelika opuštenost, kao lako ćemo sve. U gomili problema na rješenje već odavno čeka još jedan, a na koji ukazuje ovo udruženje zahtjevima pa i putem peticije sa oko 700 potpisa građana i onih kojima je u interesu da on bude riješen. To je, evo ovdje sad tačno preko puta mene, izlazi jedan dio kanalizacije koji je tu od nastanka Novog Ugljevika, znači tamo od 80. godina. To je dio kanalizacije koji je pravljen praktično za izvođače radova koji su živjeli po barakama. Ima jedan dio Ugljevika sa barakama i te barake su nažalost, ne nažalost, mislim, i danas su u funkciji, ljudi žive tu. Međutim, kako se Ugljevik gradio, dosta tih zgrada je ponovo priključivano na tu staru kanalizaciju, iako imamo novu, da ne kažem sad savremenu, ali novu, normalnu kanalizaciju koja je odavde jedno 50 metara i koja izlazi skroz dole negdje kod bivšeg transporta. I mi smo tražili da se odavde samo uvede u glavni šah kanalizacije, jer kakvo je ovo izletište ako sjedimo tu i držimo začepljene noseve. A da napomenem, ta kanalizacija izlazi na 20 metara od učionice osnovne škole.
Oni ljeti, na proljeće, oni drže zatvorene prozore jer se unutra ne može raditi. Čak i u srednjoj školi koja je prilično dalje, mi zatvaramo isto prozore jer inače djeca bi nam se razbježala sa časa. Prošlo je oko godinu dana, ni ovaj problem, kaže Zvijezdan, nije riješen, a peticija i zahtjevi i dalje u rukama nadležnih. Pa mi smo predali jednu peticiju od nekih 700 potpisa, to je bilo prošle godine, predali smo načelniku i skupštini opštine, međutim nismo dobili nikakav odgovor apsolutno na to. Kasnije smo slali u ovaj glavni republički inspektorat, tu imamo samo usmenu informaciju da je proslijeđeno u vode Republike Srpske, međutim ni od njih ništa zvanično nismo dobili, tako da eto sad se pružila prilika da pomenemo i taj problem zajedno sa ovim. Taj zahtjev je kod komunalne policije i mi očekujemo da nešto riješi. Prije 3 godine kad smo mi ovo počeli raditi, načelnik je otprilike stajao s nama na ovom istom mjestu i obećao da se to može završiti za, da ne lupam, za mjesec dana i da postoji projekat i da je u pitanju cifra od nekih 15-20 hiljada maraka. Mi smo u principu spremni da mi iznađemo sredstva, to financiramo, samo ako oni hoće da urade, jer ne možemo mi baš bez dozvola izvesti takav jedan poduhvat. Kao i mašine Ugljevičkog komunalnog preduzeća, danas je na ovo mjesto došla i komunalna policija. Iz Odjeljenja za stambeno-komunalne poslove ove opštine podsjećaju da je zahtjev kolone BB dobila komunalna policija pred kraj prošlog mjeseca i ne pominju da je rok za rješavanje 30 dana. Rok za rješavanje je 30 dana, ali komunalna policija će preduzeti hitne mjere i svoje nadležnosti, preduzeti mjere i donijeti odgovarajuća rješenja. Ako se utvrdi da se tačno zna, na primjer, ako je neko bacao smeće od fizičkih lica, onda će naložiti fizičkom licu da to ukloni, čak i postoji odgovarajuće kazne. U ovom odjeljenju napominju da za deponovanje otpada na ovo mjesto postoji i skupštinska odluka. Postoji, ali da se odgovarajućom zemljom prekrije taj pepeo. Evo, to se nije ispoštovalo. To će, iz tih razloga će komunalna policija preduzeti mjere. A odlukom o komunalnom redu regulisano je da AD Kompred vrši odvoz smeća na regionalnu deponiju, navode u ovom odjeljenju, a da li se odluka poštuje? Ne znam ja da li kakav postoji ugovor između regionalne deponije i AD Kompreda, jer oni zaključuju ugovore o deponovanju smeća u regionalnoj deponiji. Sad kakav je njihov ugovor, ne bi znala tačno reći. U Bjeljinskom preduzeću Ekodep, koje gazduje regionalnom deponijom, potvrđuju da AD Kompred Ugljevik ima dozvolu za deponovanje svog komunalnog otpada pa i pepela, međutim to ne rade, tvrde u ovom preduzeću. A u Ugljevičkoj komunalnoj policiji kažu da je udruženje kolona BB znalo i od prije za ove probleme, jer je riječ, kako kažu, o rudarskom mjestu. Ekspropriacije su bile, vidite i sami kolike su to uvale. Sada ne bi Ugljevik poplavljala Volišna rječica Janje. Opština je odlučila da se ovi uvale nasipaju, s tim što će se sve sipati sloj pepela, sloj zemlji. I ovo, koliko ja vidim, ide sloj pepela, sad što nije sva zemlja stigla da se raširi, raširit će se. Ali kolona BB je morala da zna šta je ovo. Ovo je bilo zapušteno mjesto, ovo nije urađeno. Vidite da je tu bila krenula ekspropriacija kamena i znači ne može sve preko noći. Đurković naglašava da su u uređenje ovog prostora uložili oko 5.000 maraka. U zadnjih 2 mjeseca učestvovali u projektima fondacije Mozaik iz Sarajeva. To je nešto preko USAID-a i Caritasa, nisam baš siguran. I uložili smo negdje oko 4-5 hiljada ovdje, popravljajući ovaj mostić i na uređenje ovog dijela, jer to je kao sanacija od poplava bila, jer isto nije ličilo ni na šta. Međutim, mi smo te pare uložili da napravimo izletište za građane Ugljevika, koje će služiti svima. Za udruženje kolona BB sredstava iz budžeta opštine Ugljevik nema, ističe Đurković, i osnovni prihodi udruženja su, navodi on, od članarine, za što njih 100 izdvaja oko 5 maraka mjesečno. Opština nam je, pokušavam da se sjetim, pa posljednji put su nam pomogli, ja mislim, kad smo radili upravo ovo, jer su oni platili mašine koje su poravnale teren. Prije 3 godine.
recimo prije 3 godine. Od tada ništa, neka sredstva dobijamo od termoelektrane, zapravo od sindikata rudnika i termoelektrane, kao i od sindikata energetike, to je prošle godine bilo ukupno 1000 maraka. Moraju, ističu u komunalnoj policiji, poravnati ovaj teren, kako rijeka Janja ne bi plavila Ugljevik, a gdje će u buduće, kažu opštinska firma AD Kompred, odlagati pepeo odlučit će Skupština opštine Ugljevik.